الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Почитувани браќа, Есаламу алейкум ва рахметуллахи таала ва баракатух. Денеска ми представува особено задоволство и чест дека помеѓу нас со своето присуство не почасти еден голем дај на нашите простори, еден човек кој освен професорската титула со себе го носи уште она поважното, а тоа е она кое што пекамбарот салаллаху алейхи ва селем не обрза сите нас да повикуваме во Аллаховиот дин, да повикуваме во Аллаховата вера со сето она што го знаеме и со сето она што сме го научиле од Куран Азимушан и од сунетот на пекамбарот Мухамед алейхи салату ва селам. Најповиканите помеѓу муслиманите да повикуваат се на оние кои што им е дадено знаењето. А еден од таквите е денеска помеѓу нас и со особено задоволство и чест ми е да го представам професор доктор кој што ни доаѓа од Босна и Херцеговина, господинот Шефи Куртич. Пред да му дадам збор, бидејќи имаме малку време до јација на вас, не би сакал многу да должам, но имам должност да го представам професорот доктор Шефи Куртич, кој како доктор по хадиски науки уште 1997 година докторира во Тунис и мене беше особено задоволство и чест што токму таа година јас лично се наоѓав во Тунис и го запознав господинот Шефи Куртич како студент на прва година во таа држава и оттогаш го следам неговиот пат на неговите дела, така да ќе најдете дека има напишано преку 23 книги, има рецензирано многу дела, има преведувано многу книги, има учествувано во преведувањето на муслимовата збирка, исто така значи од екипата и во преведувачите на бухариската збирка. Ние знаеме дека после Куран Азимушан најважен ни е хадисот на пекамбарот салаллаху алейхи ва селем, а оној кој што го проучува зборот, говорот, делот и постапката на пекамбарот салаллаху алейхи ва селем во исламот и помеѓу сите нас има посебно место. Па затоа не ви должам повеќе, би сакал да му дадам збор на нашиот гостин, почитуваниот професор Шефи Куртич. Изволите, професор. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahu al-azim. Draga i poštovana braćo, evo čini mi se zadovoljstvo da mogu ovdje progovoriti nekoliko riječi u ovoj vašoj lijepoj, finoj, prozračenoj velikoj džami. Drago mi je da se možemo društvu ima Allaha Želešanu ovo nekoliko momenata kojima budemo zajedno, jer sve dok se družimo spušta se Allahova milost, sekinet i njegovi meleci okružuju ovaj skup. A sekinet je za nas posebno važan zato što danas, kao što vidite, u ovoj vremenu krize vrlo je bitno da imamo smirenost. Drugi to nemaju, koji nemaju vjeru, koji nemaju posebnu blagodat Allahovu Želešanu, bez obzira koliko sredstava imali, koliko moći, koliko snage, koliko drugih mehanizama, nisu u stanju da se čuvaju svoj duh. Zato ste, recimo među ashabima, niste čuli da se neko ubio, da je neko izvršio samoubijstvo, da je neko među dobrim muslimanima to učinio. Izuzev kada ga šejtan zavede ili ga obaspu u džini ili sigri. A u suprotnom nema čovjeka da izvrši samoubijstvo. Pa zašto? Zato što stalno dolazi u džamiju, stalno se druži na ovim mjestima, Allah tada spušta svoju smirenost, dakle sekinet, i čovjek je tada najrahatniji, razumijete?
I ne može niko biti rahatniji nego vjernik. Nema apaurina koji te može smiriti, nema aspirina koji te može umiriti, nema nijednog drugog, nijedne pilule koja može da umiri čovjeka kao što mogu ova mjesta. Jer Allah tu posebno spušta svoju milost. Zato je na nama zadatak da se često družimo u ime Allaha Đelešanu, jer na taj način jačamo svoje jedinstva i tema je najavljena jedinstvo, ali tako muslimana večeras ovdje u ovoj vašoj prelijepoj džamiji i zato treba da pokušamo da nađemo načina da djelujemo jedni na druge, da se dogovaramo, da dolazimo na jedna mjesta, da činimo i sačinjamo jedinstvo. Jer jedinstvo samo od sebe ne nastaje, ono postaje dakle vremenom, to se sve uvježbava, sve je navika, braćo moja draga. Kako god je navika alkohol, kako god je navika droga, kako god je navika, recimo onaj ko puši da duhan uzima, isto je navika i namaz, i post, jedinstvo muslimana i bratstvo muslimana. Sve je to navika i zato je vrlo bitno da mi od malih nogu svoju djecu dovodimo u ovakve prostore, da se navikavaju na jedinstvo sa drugim muslimanima, da se navikavaju na različitosti među muslimanima, a niko nije kao Islam vidite dao nas različite, a jedne. Različite, a jedne, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Različiti su nam očevi, različite majke, ali kaže vjera je jedna. Vjera je jedna i jedan je iskono dakle mi nastajemo. Mi dolazimo od jednog jedinog, Allaha Đelešanu, koji nas je poslao na ovaj svijet sa jasnim zadatkom. Vidite, i nije pitao nikoga koje boje kože, kojoj naciji pripada, nego je sabrao sve ljude prije nego što je naša tijela stvorio Allah Đelešanu. 1000 godina prije toga sabrao je naše duše, svi nas koji ovdje sjedimo u džamiji, i oni koji ne sjede, i oni koji su vjernici, oni koji nisu vjernici, oni koji su iz Afrike, oni koji su iz Južne Amerike, oni iz Australije, svi su bili na jednom mjestu i onda Allah je upitao i to sve duše, Elastu bi rabbikum, nisam ja vaš gospodar. Sve su duše odgovorile, kalu bela šehidna. Vidite jedinstva kako je bilo. Svi, i crnci, i bjelci, i Amerikanci, i Francuzi, i današnji, i ne znam, šta ne nabrajamo dalje, možemo da sabah nabrajati koliko je naroda u svijetu, koliko je nacija u svijetu, ali svi su bili jedinstveni. Kalu bela šehidna, nego šta? Ti si naš gospodar. Vidite, svi jedinstveno. Međutim, vidite, kad dođe na ovaj svijet, zaboravaju ljudi. Arapi neki kažu da je insan došao od riječi nesije, odatle nastala riječ insan. Nesije, onaj koji zaboravlja. Pa smo mi došli onda zaboravili na svoje obećanje prema Allahu Đelešanu. I zato smo onda ošli u razne frke, ošli u razne stranke, otišli na razne pravce, uputili se drugim nekim smjernicama i ne umijemo da se vratimo na tu posebnu talasnu dužinu koju Allah voli. On voli da njega obožavamo, njega hvalimo i slavimo i u tom smislu kada ga svi slavimo, hvalimo, obožavamo, kada on nama jedan jedini, onda i mi postajemo jedinstveni. Jer zato što jedno jedino slijedimo. I svi su poslanici, kao što znate, koji su dolazili i bili slijedjeni od svog naroda. A onda je Allah poslao posljednjeg poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da povede sav narod. Sav narod. Sve ljude. Razumijete? I on je rahmetan lil alamin. Milost svim svjetovima. Dakle, svjetovima i ljudi i džina. I nismo samo mi ti koji treba biti jedinstveni, nego čak i džini sa nama, mi sa džinima koji su dobri, plemeniti, pošteni, kao što se kaže u suri džin, ima nas dobri i loši. Dakle, i njima ima dobri. A mi obično kažemo džini, mislimo da je to jel tako, ono što najgore. Ne, nego ima i njih dobri kao što ima i nas dobri. I oni su svjesni, oni su oni koji rade na planu afirmiranja Allahove vjere, ima i oni koji su to zapostavljaju. Zato Allah šalno kaže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, reci, ja sam svima vama Allahu poslanik. Kul, inni Rasulullah ilaikum džami'an. Reci, ja sam svima vama Allahu poslanik. Dakle, ja sam Allahu poslanik i Bošnjacima, i Romima, i Albancima, i Britancima, i Francuzima, i Azerbejdžancima, i Latinoamerikancima. Svima sam ja Allahu poslanik. Vidite, nikoga nije poslanik, ali sam vam izdvojio. Jesmo nigdje vidjeli jedinstvo kao što je bilo jedinstvo među ashabima? Nigdje. Svi su ranije se dijeli na pleme Kurejš, na pleme ono, na pleme Benu Mustalik, na ono,
Ali kada je došao islam, sve ujedinio, vidite. Salman al-Farisi je bio, jel tako, iz Perzije, današnjeg Irana. Ali ga poslanik, alejhi selam, na jednom mjestu kaže, ti si od mene od moje porodice. Vidite, nije uopće Arab bio. Vidite, pa onda Bilal Habeši bio crnac. Arapi su bili bjelci. Iz plemena Kureša, dakle je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Dolazi jedan Bilal, prvo što je crnac, drugo što je bio rob, pa su ga oslobodili. I vidite, prvi ezan koji je proučen u islamu, nije ga proučio ni Ebu Bekr Siddik, kao jedan od prvih prelaznika na islam. Nije ga proučio Hazreti Alija kao, jel tako, rodbina poslanika, ali i selam, jedan od dječaka koji je prvi prešao na islam. Nije ga proučio ni Omer kao veliki, jaki, snažni musliman, nego ga je proučio ko? Bilal Habeši, koji je bio crnac i koji je bio oslobođeni rob. Nema ni oca ni majke, ne znamo se ni za oca, ni za majku, ni za brata, ni za sestru. I onda poslanik alejhi selam kaže, idi Bilale i prouči nam ezan. I on je prvi proučio ezan. Zamislite, čovjek koga svi smatraju niko i ništa. On je niko i ništa, ne zna mu se ni porijeklo. Hem crnac, ali dobija zadaću. Dakle, nakon poslanika alejhi selam, koji je javno, jasno, ilustrativno, zorno, čisto, sigurno pozvao ljude u Allahovu vjeru. Niko to nije javnije govorio od Bilala Habešija. Vidite. A time hoće Allah da ukaže, njegov poslanik alejhi selam, da u nas u islamu nije bitna boja kože, da u nas u islamu nije bitno porijeklo. Odakle si ti došao? Imaš li oca i majku? Ne znaš li za njih, jesi li rob? Nisi li rob? Jesi li bogataš? Nisi li bogataš? Jesi li debeo? Jesi li mršav? Jesi li visok? Jesi li nizak? Sva razlika je kod nas samo u bogobojaznosti. Samo u takvalu. Tu je razlika među ljudima. Nema razlike u drugim segmentima. I zato ste vidjeli u Americi koliko je ljudi i crnaca počelo prelaziti u islam. Zašto? Zato što je 60. godina, 50. i 60. godina na američkim crkvama pisalo psima i crncima ulaz zabranjen. Pa su crnce usporedili i stavili istu ravan sa psima. A to su ljudi kao i mi. Nikakve razlike nema između njih nas. Samo razlika u boji kože, braću moja draga. Razumijete? A u islamu nikada ta razlika nije bila ispoljena. Nego vidite ovdje, jasno se govori isto kao što vidite kako je Allah ženama dao takvu počast. Prvi insan koji je nakon poslanika alejhi selam prihvatio vjeru nije bio muškarac, znate dobro, Ebu Bekr, ni Alija, ni Omer, nego je bila Hazreti Hatidža. Dakle, Allah hoće da ukaže ovdje čast ženama da je prva osoba koja je primila islam, ako ne računamo poslanika alejhi selam, jer on je dobio poslanstvo, jel tako je dobio taj zadatak. Ali čovjek svjesno da primi vjeru je bila Hazreti Hatidža radijallahu ta'ala anha. A mi su obično muškarci, jel da malo te bildaju ljudi, te treniraju, te dižu tegove, te treniraju boks, te kontaju mihrab i opet jedan muškarac prvi nije pao kao šehid, nego opet žena pala kao šehid. Sumeja je prvi šehid u islamu. Jedan muškarac nije bio šehid, ona je bila šehid, prva. I to kad je mogla da se povuče, kada je Ebu Džehl došao sa onim svojim kopljem, da je u vodama mogla reći dvine, ali neće ja više islam propovijedati, i on bi ostavio. Nego on kaže ostavio, ona kaže ne ostavlja ni pošto. Ono što sam uzela, ja to više ne ispuštam. Nije to rekao ni jedan muškarac, ni jedan sjajni od onih boraca islama, nego je Allah počastio. I oni bi to rekli da je njima dobro. Međutim, Allah je htio da nama kaže i pokaže, vodite računam ženama, ali oni su ljudski robovi, pa vidiš ti junaka među njima, vidiš ti svijesti među kod Hazreti Hatidže koja je prešla prva na islam, pa alejhi selam došao iz pećine drti, ne znam šta je, još je tamo došao melek, šta je, kaže ikre, uči. I on dođe i kaže, voda sa svojoj ženi Hazreti Hatidži, kaže ne sikiraj se, to je melek došao. On kod ja znam, kaže, znam ja, jer ti uvijek misliš na rodbinu, vodiš računa o ljudima, plemenici, dreži, neće tebe Allah zapostaviti. Pazite kako je ona pronikla u to, kako je ona bila mudra žena, kako je pametna žena, kako je odmah poslanika alejhi selam podržala. I zato, kad je ona umrla njegov Amidža Ebu Talib, ako nije nikad prešao na islam, ali vodio alejhi selama, podržavao ga,
Ta godina je nazvana Amul Huzni, godina tuge. Zbog njegova amidža, posle njegove žene koja ga prva podržala kada su ga svi osuđivali, smatrali luđakom, pjesnikom, ovakvim, onakvim. Ona ga je podržala. A onda vidite ovdje, prvi insan koji je poginuo na ovom putu je bila Sumeja radijallahu ta'ala, supruga Jasira i majka Amara radijallahu ta'ala anhum ejmain. Hazite, dakle Allah ovim pokazuje jasno. A zatim vidite, nije čovjek koji zorno, jasno, glasno spominje Allahovo ime. Znate vi, mi možemo u džamiji kad kažemo to je manjuca, Boga mi onaj kada mu nari prouči ili sad odavde na mikrofon, a čuje ga ovdje 30.000 ljudi u okolini, velika je to stvar. Znači on javno, zorno poziva i kaže Allahu Ekber. Allah je najveći, nije šala pred svim i kaže za mujezine će na sudnjem danu svjedočiti i drvo, i stablo, i ptica, i ljudi. Kogod je čuo ezan svjedočit će za njega. I zato će mujezini biti iznad drugih ljudi iz jednu glavu gore. Svi ljudi jedna, ali mujezin je još jednu glavu iznad njih. Zato što on javno govori, mi dođemo ovdje i klanjamo za imam i mi klanjamo u džavu se zatvorimo. A mujezin, Boga nam vikne gore, ranije možda tim bilo bi pojačala iz urnika, morao se na munaru penjati pod odbog viknu. Allahu Ekber, Allah je najveći. Ešhedu an la ilaha illallah. Svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha. Zamisli, on sad javno to govori. Ko je to javno govorio? Pa Bilal Habeši. Čovjek koji je bio, dakle, crnac i još oslobođeni rob. Razumijete, vidite se kod nas kad neko nema neko porijeklo, svi ga sikteriše. Vidite kako je Islam važno od svakog čovjeka. Jer svaki čovjek ima dušu. Svaki čovjek ima srce. Nikom ne smiješ uvrijediti, nikom ne smiješ uvrijediti. Pa to je, što mi rekli, ono što je Allah dao kao nešto posebno. I stvorio čovjeka fi ahsenim, jel tako, takvim. U najljepšem liku i obliku. Pa imaš li ti pravo taj njegov lik, oblik da mijenjaš? Imaš li pravo da se smijavaš njega? Njega Allah stvorio, kad kaže da je stvorio u najljepšem liku i obliku, on je stvorio i Bjelce, i Crnce, i Bošnjake, i Makedonce, i Rome, i Albance, sve je stvorio u najljepšem obliku. Ko si ti da ti sad praviš razliku među nama, jel tako? Ko si ti da praviš razliku? I nema čovjek pravo da pravi razliku. I zato jedne prilike poslanik alaih salam je kad je naišao pored Kjabe, obilazeći Kjabu i gledao i kaže kako si veličanstvena, kako si divna, kako si lijepa. Kjabi se obraća, ali kaže još je bolji vjernik u Allah. Još je ljepši vjernik u Allah. I onda se navodi u drugom predanju, kaže bolje je porušiti Kjabu nego uvrijediti srce jednog vjernika. Razumijete? A vidjeli ste kako mi vrijeđamo jedni drugi. Na bilo kojoj osnovi, nacionalnoj, rasnoj, boje kože, bilo koje drugo. Vidjeli ste kako mi znamo jedni drugi ponižavati. Nema u islamu poniženje. Svaki Allahov rob je njegov rob. A nama je rab gospodar. On je jedini onaj koji se veliča. A svi smo mi isti. Svi imamo istu dušu, imamo isto tijelo. I kod Crnca, Bjelca, Crnokorca, bilo koga drugog vidjeli se kad dušu Allah uzme, svi zaudaraju. I njihov veš smrdi koji onoga drugog. I od onog bogataša isto kod onog siromaha. I onog Bjelca kod onoga Crnca. A mi smo to vremenom napravili podjele vještački. Vještačke podjele napravili. Na nama je zadatak da se svi jedinstveni budemo u tome da pravimo novu verziju onog pravog odnosa jedni prema drugima. To od nas Allah traži. I zato kad govorimo o poslaniku alaih salam, neki kažu sunnet je ovo, sunnet je ono. Gledamo u tome sunnet, kako je poslanik alaih salam radio prema ljudima. Vidjeli ste kako je prema ljudima se odnosio. Neko i grije napravi. Nije ga smatrao debilom i nije ga istjeravao iz svoje zajednice. Nego je gledao da ga vrati na pravi put. Vidjeli ste onaj mokri u džami, beduin, veze on nema. On došao od ovaca, tamo da li deva, ona uči od nam gdje god deva stane, ima malo stane, okrene se i vrši malo ili veliku fiziološku potrebu, pojede put i tamo. I normalno dođe u alaih salam u džamiju i nužda ga uvati, on odmah u čašak tamo i počne da mokri. To navod imam Buhari, svome sahihu, dakle, hadis koji je vredostojan. A onda ashabi odmah skoči, vidi ti njega, debila jedno, u džami da mokri, hoće na njega tamo, onaj bi ga zapucao, onaj bi ga šakao, onaj bi jako zuki iz Majgeri, ono šta ga trefi, razumijete, na brzinu. Kada alaih salam vidi, oni će da udaraju. Kaže, ne stanite, oni stanu. Kaže, ne prekidajte, pazi,
u džamiji mokri. Ali se vam kaže, ne prekidajte ga. Nek završi. Džamiji. Da mi radi. Ne bi od njega ostalo ništa, glavu kose, da mu radi. Tako. Ali pogledajte, ali se vam kaže, ne dirajte. Evo sad je, braćo moja draga, vidite, nauka, medicina ustanovila da je vrlo opasno prekidati fiziološku potrebu koju počneš da vršiš. Ako počneš da vršiš malu ili veliku fiziološku potrebu, ne prekidaj, jer je to štetno za zdravlje. Dakle, poslanik Ali Sallam je to znao, on imao da kuće od Allaha Đelešanu, je bio poslanik. I zato kaže, ne dirajte. Kada završi, kada doneste kofu vode veliku i pospite po toj zemlji gdje je mokrio. Jer da znamo, ta džamija nije imala tepih, on ne sigurno ne bi na tepih mokrio, to je jasno i da je beduin, ali tako. Ne bi, nego je obično se klanjalo na običnoj prašini, na travi, tamo se džamija napravi samo zidovi, a to je sve golo dole, nije tako kod nas, ovako lijepo, pa da mi možemo baš ono fino da sjedimo na ovome. Jer to je bilo skromna džamija, nije to ko sad ovi koji bilaze tamo će Abu Ali Salamu džamiju, mislim da je bilo vrijeme Ali Salamu, no nije, ovo je sad ovako, a to je bilo puno skromnije, čujete. I onda kaže, pozovite mi ga ovamo da dođe. I kad je on došao, kaže, pa nije džamija pravljena, kaže, da se uvijek džamija pravljena da se uvijek uči Kur'an, da se zikra Allah spominje i da se klanja. I onda vidite, ali tako mu govori blago, drago, fino, simpatično, baš kao roditelj da svoje dijete savjetuje. A ko da on sad uradio nešto dobro, tako njima Ali Selam fino govori. Ko da on sad donio tepsiju baklava za džemat, pa eto, Ali Selam ga pohvalio, razumijete? Isto tako, ko da je donio nešto hedije u džamiju, tako Ali Selam fino govori. A onda on kaže, vidite ovo, zapamite ovo, dobro, ovo je najznačajnije da izvučemo pouku iz toga. I onda taj momak kaže Muhammede, on ne znam je Allah posluđeno, tek primjer Islam došao, ne znam još dovoljno bontova Islama i ono, kaže Muhammede, neka se Allah smiluje tebi i meni. Veli da oni potrkali što smo htjeli udarati, razumijete? To je u prijevodu. Tebi i meni, znači on njima se Allah ne smiluje, on nije rekao, ali sam podrazumijeno, čim njih ne spominje. A vidite, najvećeg učitelja na svijetu, najvećeg odgajatelja na svijetu, najvećeg pedagoga što ga je majka rodila, poslanika, ali samo što on kaže. Vidite, ne kritikuje me, ne kaže, slušaj, ti govoriš da se smiluje Allah meni i tebi, a ti mokriš u džamiji, a preče da se smiluje onima koji ne mokri u džamiji, koji su fini momci. A vi šta li sam vam kaže? Neka se Allah smiluje i tebi, i meni, i njima. Vidite, jel sve obuhvaćeno? Jesi. Šta je pojenta? Hoće li ovaj mladić ikad više mokrit u džamiji? Neće nikad. Hoće li ovaj mladić mrsti svoju braću? Neće. Vidite kako poslanik kada se on radi na jedinstvu muslimana i kad uradi neko loše, on je ponovo spaja. Nek se smiluje Allah i tebi, i meni, i njima. Vidite. I onda on, taj mladić, nema više neku vrstu mržnje prema njima. Jer oni su htjeli njega da udaraju, da ga sklanjaju zato što ga mrzi. Ne radi nešto što je stvarno loše. Pa kod nas neko to učinio, šta mi radi, Allah jedini zna, svako od nas pojedinačno. Tako. A pogledajte metoda poslanika Ali Salam. Kako radi na tome da okupi jedinstvo muslimana. Ili drugi primjer, pazite dobro. Jedan je Ensarija udario jednog muhađera. Udario ga nogom malo po turu, vlada na njemu radio fiskulturu. Nešto se desilo u ovom među, da li je to bilo šege ili to bilo ozbiljno. Uglavnom, jedan ga je Ensarija zapucao u strapni dio tijela nogom jednog muhađera. A vi znate da je ta kategorija muhađera bila koji došli iz Mekke u Medinu, da su tamo bili Ensarije koji su pomagali i sad je ovaj jedan Ensarija zapucao jednog muhađera. To se dešava, ljudi su to, niste bili meleci naravno. I sad vjerovatno da li su nešto oni porečkali, ovaj ga je malo nogom zapucao. A ovaj kako je dobio po stražnjem dijelu tijela jedan udarac, vikne, kaže, braćo muhađeri, u pomoć! U pomoć, braćo muhađeri! Ali Salam čuje i kaže, dođi vam, po sebe. I ovaj dođe što viče, da mu braća muhađeri priteknu u pomoć. I kaže u njemu, to nikada nemoj više ponavljati. To braća muhađeri. Jer kaže, to je muntine. Muntine u arapskom znači nešto gnjilo, nešto drugo, nešto što zaudara ispravi. Što? Pa je u Kur'anu spomenuti muhađeri Ensarije, jer su spomenuti u hadisu, jer mi to znamo kako to govori, tačno je to. Ali on sad vidite, pravi razliku između muhađera i Ensarija.
on pravi razdor, jer kaže, braćo muhađiri, ne kaže, braćo muslimani, spašavajte me, nego braćo muhađiri. On znači, hoće sad da nam razdvoji džemat. Razumijete, vidite ovo dobro. I onda poziva ga i kaže, nemoj to više nikad činiti. To je vrlo negativno i štetno. Dakle, nema, tako nema ni kod nas ono, braćo sufije, stabolan, braćo selefije, stabolan. Ne može, samo braćo muslimani. Nema razdvajanja. Mi možemo da inkliniramo nekom pravcu. Selefije, normalno, slovom, imaju šejha, kako više uvažavaju, to nikom nije zabranjeno. Pa sahabi su više poštovali onoga sahaba, ono sa nam više sjedli. To nije problem nikakav, braćo moja draga, razumijete? Ali ne smiješ ti se odvajati govoriti, mi, oni. Nema toga. A možeš da ti on prijatelj bude, recimo. Neko voli sa mnom se družiti, neko voli sa mojim babom, neko voli sa onim drugim, neko voli čak neko koji je skoro suprotan meni, razumijete? I to nije problem nikakav. I možemo da se družimo. Imate ljude koji su bili zajedno na sahabi, jedan drugim više sjedli, dolazili u džamiju, zajedno bili. Niko to problem nije pravio. Ali ne smiješ druge smatrati manje vrijednim i druge smatrati svojim protivnicima. To je ono što je poruka ovoga hadisa koji je poslanik ali sam ovom čovjeku rekao. Znači imaju ensarije, zna se da su u bici bili tu, pa u bici na Bedru, pa u bici na Uhudu, koliko je bilo muhađira, ko je bio njihov vođa, koliko je bilo ensarija, ko je bio njihov emir u bici, ali nikad oni nisu bili razvojeni u smislu da kažu vidite, kako mi ste ovo, a mi smo ovo. Razumijete? Tako da je vrlo bitno da mi uvijek imamo nekoga ko je s nekim dobar. Ja znam, ja radim na fakultetu, imam svoje prijatelje, svi smo prijatelji, profesori, profesorice, ali imam opet neko kolega koji su mi bliži. Naravno, mi više sjedimo i sjelimo nego drugi. Ali nikad ne govorimo o onom drugom lošem kontekstu. I on ima svoje prijatelje, možda sa ovim drugim sjedi. Ali nije red da on govori protiv nas, razumijete? Jer tu se onda formira to jedno nejedinstvo i pravi se rusva ili anarhija u jednom džematu ili u jednom kolektivitetu. I zato, braćo moja draga, šta je cilj? Oni koji smatraju da su pravu, njihov cilj sada treba da bude i dužnost da oni koji nisu u pravu, da ih uhavizaju, da oni dođu na pravu stazu, a ne da ih napadaju. Razumijete? I nema čim vidiš čovjeka da kažeš ti si haramlija, ti si onaj koji čini bidate, ti si onaj, razumijete? I onda ti njega samo odvajaš od sebe. Vidite ovoga čovjeka, on mokri u džamiji, ali i selam jednom jedinom riječju, ništa loše nije rekao, da ga pozvao i fino sa njim razgovarao. Sljedeći primjer koji prenosi Ahmed ibn Hanbel u svome musnedu, hadis koji je vjerodostojan u kome se kaže da jedan mladić došao alejhi selam, kad su mlađi ljudi obično imaju više strasti, više pohota, i on je imao jako to potenciju i želio je da ženskom dželjadetu priđe neko. Ali prešao momak na islam, postao musliman i sada nije htio to uradi da ne pita islamu. Ali nešto u njega vuče ga i kogod je mlad, on mora ima strasti. Ako nema strasti, treba hećemo ići na liječenje odmah. Čim je on hladan ko špricer, odmah treba da se liječi. Jer čim on ne osjeća ništa prema žensku, nešto nije šarizan dobro, razumijete? Ti moraš osjećati. Samo što taj osjećaj moraš kanansa, razumijete? I zato je ali sam vam rekao, nema odvajanja muško i žensko. Jer čim se odvojiš, ako si pravo muško, nećeš ti, ali ruka sama leti prema ženskom dželjadetu. Prema tome, nemoj se odvajati, nema onda ruke da vidiš da su džematu. Znači sjedi ovdje žensko, ovdje muško, neće nikada muškarac u džematu priji ženski, ženi pa početi dirati. Ali jesu sami, čim je vrata zatvorena, ona kod Zulejhana i Usma navali. Ako neš ti nju, hoće na tebi. I ti onda moraš bježati. Pa kad ti košulju razdare koju Usmu, kako će se ti dokazati da je ona tebi razdara, a ne ti njoj, razumiješ? Prema tome neko mora, jer to je kako Allah postavio. Kad god imamo potrebu za ovim pićem, sokom, za vodom, dok imamo potrebu i muško za žensko, žensko za muško. Ali Allah dao te zakone, mehanizme kako da se očuvamo. Kako da se očuvamo. I jedina šansa da je očuva jeste loptu što dalje od gola. Jarane, ono zato ispucava, ako neće gol dobro. I ono odbrna, stalno loptu u gol šuta, razumijete? Ako lopta blizu gola, se ti ukreneš, ona je tamo, ona je pukne i gotovo udari onog igrača, ode u... A Boga mi kad ona kod onog tamo gola, skiraj ti, Boga dođe, ima vremena. A Boga mi kad u 16 tercu, to je uvijek, neko nije dobar futbaler, ono noć okrene i ono, hoće da udari prema svom golu, tamo, golman ono stvar udari onaj koji dadne gol. Smotano dadne gol, razumijete? Ali to je zašto? Pa šansa mu je tu blizu, razumijete? Tako je i kod insana isto. Dakle, svaki ima te porive.
Međutim, kada čovjek bio malo otvoreniji, imate neku maka i kad ima, on se drži stipka, neće ni pitat, stid ga, ovo je bio nekakav otvoren dođe, kaže, Allahov poslaniče, ja imam toliku potenciju, volim ženske, daj mi dopusti da ja, eto, znam da je blud, zabranjen, haram, ali da meni dopusti, eto, samo meni, ne moraš ti drugima da ja mogu, jer ja osjećam potrebu i tako. I onda, a pazite to, mislim, kad bi nama neko rekao bilo kome od imama, mufti, nekom rejsu, lebi dođe, neko kaže, da mi Boga dopusti da ja mogu, onaj, prela ženama, a nije možno. Onda Boga bi svaki se nas da ne utio, ili rekli da ovo je malo šašav, da je otkačen, da je živčan, da je onaj lud, kako će to pitati jednog imama, muftiju, recimo, na primjer, tako. E sad on dolazi, pazite, poslaniku, ali se vam to kaže. I poslanik da kaže kako te nije stid, depsu za jedan, kako mi uradili, šta mi njemu epiteta naredali, to mogu. A vidiš šta kaže poslanik alejhi selam, on to njega pita. A on kaže, onaj mladić kaže, priđi malo bliže, on dođe kod njega i stane sjede. Kaže, reci mi mladić, da li bi ti volio da neko to učini sa tvojom majkom? Kože ne uzubilo, majkom neko da blud učini, pa kaže, i to je nečija majka. Bili volio da to neko s tvojom sestrom uradi? Ne do Allah, ja Rasulullah. Pa i to je nečija sestra. Bili volio da nema s tetkom? Pa i to je nečija tetka. I onda kaže, gdje se još malo približi? I on se približi. I sad nakon kad se približio, mi njega šomalo uzbekuješ, depsu da šta ti traži, razumijem? On se približi i ne dobija šamar alejhi selama, nego alejhi selam stavi svoju ruku na njegovo čelo i onda kaže Allahumma gfir zembe, ja Rabbi, oprosti njegov grijeh, oprosti njegov grijeh. Dakle, tu zamisao i nakon koju ti učini. Tahir kalbe i očisti njegovo srce, svega znači što ne valja. Uhasin farđe i sačuva njegovo stidno mjesto, sačuva njegov moral da ne odneki. Imam Ahmed kaže, da onaj prenosioc koji je prenosio ovaj hadis od ashaba, kaže, nakon toga taj mladić nikada više nije ni pomislio na blud, a kamoli da je htio učiniti. Ni pomislio više nije. Vidite, pogledajte. Znači, šta je nama cilj? Nama cilj je da čovjeku koji ne zna da mu prenesemo ono što ne zna. Ovaj mladić je mislio da je to Allah zabranio onima koji nemaju jaku potenciju, ali ja imam jaku, meni se neko ekskluzivno pravo, da, razumijete? Hoće da kaže, ne znam to. Kada me poslanik, kada sam objasnio, kada vidite ovim racionalnim dokazima kaže, pa da bi neko, tako i ovo kod nas, evo, nešto mi činimo drugom, odmah stavim pogled toga, šta misliš da je tamo tvoja majka, tvoj babo, a ti mu nepravno činiš, ne znam, tvoj brat, ili te je bilo drago? I odmah nemoj ni ti, brat. I tako bi stvar postavljena. Znači, ako bi ti volio da ti neko nešto dadne, pa daj i ti njemu kad on od tebe zatraži. Ako bi ti volio da ti neko pozajmi kad si ugrožen, pa daj pozajmi i ti svome bratu. Razumijete? Tako da vidite ovdje kako poslanik alejhi selam rješava ove stvari i kako čini jedinstvo ummeta jedinstvenim. Nema razdvajanja, makar onaj bio imao, eto grije, to je stvarno grije. Vidite kako je to ružan grije. Onaj blud, jedno od najvećih harama. I sad, zamislite, tada poslanik alejhi selam njemu ne kaže bježi odavde. U nas neke male sitnice, vidi su namaz, onaj malo podine ruke, ona spusti i kaže vi drugačije klanjate, neću s tobom u džamiju. Ma ko si ti, ono ti ne ideš u džamiju. Allahova je džamija, nije ono što veže ruke gore ili dole, malo više noge širi ili suzava. Pa to je Allah dao upravo zato da svako sebe nađe kako mu je bolje. Jer pogledajte, ako recimo stojiš na nogama, evo gledaj sad, imate ljudi kad se raširi, oni stabilniji, nego kad stavi noge ovako. Imate ljudi kad stavi noge, smatra to malo skromnije, finije, ovako da stane. Imate, on se raširi ovako, vidiš to vidno, se raširi u karatista i stojiš tamo, razumijete? Osjeća se sigurniji, možda malo se muti u glavi, da neće pasti, da neće nešto, razumijete? Prema tome, svaki ima neki svoj stav. I kad zato Allah dao preko poslanika alejhi selam da mi na rastu naše klanja. Imate one koji su po Hanefi, 4-5 prsta, malo između, oni su fino noge uznogu blizu stavili, a imate Boga mene našim omaka, on se fino raširio, razumijete? Jer on smatrao da je tako bolje, a što? Pa mi kad stajemo u saf, ako si pravi lat i staješ u saf, jel da? Onda ti, što znači saf? Vojni red. To je saf u arapskom. Safun znači red, vojni. Kad ideš u borbu i u radove vojne se porijedaš. Ovdje u namazu je borba protiv šeitana i treba i Iblisa savladati.
i svak ne stane kako misli da može najbolje da uspuče glavu. On lisu na skom, lane tu lajani, znaš, i zabudeš položaj i onda samo gledaš šta ćeš da među rogove seti, razumijete? I sad ima onaj, kaže meni dovoljno ovako, kaže ne, ja se moram raširiti jer ja njega kad reknem, neću nego ostati ništa. Razumijete, braće moje drage? Razumijete, i sad, ona je onako, nama je bitno da smo mi u jednom safu, kad mi borbu činimo protiv Iblisa, da mi njega savladamo, kad njega savladamo, onda ćemo savladati ove svoje neke razlike među nama. A zato moramo njega savladati, a on stalno kaže, vidiš ti, vidjeli ste, onaj, kad neko klanja, onaj da gleda odavta, što je raširio, onaj vidi ono, spidate, čini, ono, skupio noge kako žena. Onaj digne ruke ovako, ali vidim na žene, samo ruke dižu, znaš. Mi dižemo do ušiju gore i onda ovo, razumijete, ti kad pogledaš, a što, šeitan radi na tebe samo da se zjedini, znam da mi ne gledamo Allah, nego da mi gledamo jedni drugi. Pogledajte, svi upale reflektore na namazu. I da vidiš ti onaj ovako klanja, a gleda tamo kako onaj vjerne ruke. Onaj klanja, a tamo zvjerla kako onaj s nogama. I ti kad pogledaš, pa ljudimo, ja bih u Bosni, za vrijeme ti, većinom ti nesporazuma dok je za vrijeme rata bilo kod nas, i onda u jednoj džami, i tamo to je bila neka samoposlika, oni su klanjali jednom našem vrata, ne spominjem, i mene zovu da dođem u džumi, da džume tribinu da održim. Ja dođem i održim, a znam, ono stariji, pa oni klanjaju na onaj način, kako će oni tradicionalni, ovi mlađi, oni hoće malo drugačije, malo onaj, i malo ono oštrije, i onda pozvali mene i hoće pitanje. Ja vidim da će tu biti otprilike ta pitanja. I dođe na nova, kaže, mogu ja doktore pitat? Može, brat, pita. Kaže, jel da ovo neispravno, kako ovi naši stariji klanjaju, oni vežu ruke, ovako, onako, tamo, ovako, rekao, dobro odgovoriti kad čujem ove druge sve, hoće svi da kažete pita, pa će on odgovoriti sve kad čujem fino. Onaj stari se javio, ovo više ne vreš trpit, kaže, oni dođu, pa kad se respekneze, pa nas guraju nogama tamo, pa kaže, mi nećemo, hajde trpiti. Ima veliko pitanje, šta s pitanjem kod toga? Oni protiv oni. I tako, ja kažem njima, rekao, braćo moja, rekao, vi ste mene stvarno iznenadili. I oni se gledaju u mene, a ja pustim jedno vrijeme šutim, ne govorim ništa. Ponovo kažem, stvarno ste mene razočarali. I opet da ne. Rekao, ja mislio, kad dođem ovdje, vi ste reći, doktore, hajde da vidimo kako ćemo sad zajedničkim snagama, svi koji smo u džamiji, da idemo one koji nisu u džamiji, da im prenesemo istinu. Da oni koji nisu u džamiji, da ih dovedemo u džamiji. Da oni koji su u cipelama, da ih skinemo lijepo cipele, tamo da ostavimo pa da dođe oni s nama u sad. Ovamo ja dolazeći, pune su kafane pred džamijom, vrijeme džume, mladići, grle, djevojke. Bošnjaci, naši, muslimani. I niko ne kaže, doktore, hajmo spašavati banane, djevojke, oni momci grli. Hajmo ne momke da ne odu haram. Hajmo ih spašavati, vi došli ovdje. I oni koji klanjaju istom safu, smijete, onaj onome. A što te samo forme? Pa to je forma, da li noge malo širije, da li više, da li ruke stavili niže, da li više. To je razilaženje među levom, razumijete, to je samo zbog toga što im dozvoljeno jedno i drugo. I zbog čega da pravimo razliku? Ako se čita knjigu Muhameda Abduhua, ili Rešidari da, zove se knjiga El-Ahmetul Islamije, islamsko jedinstvo. I on piše, tamo on je bio u Indiji, malo obišao tamo, a tamo su Hanefije, oni žestoke. Hanefije, oni, kakvi mi, Bošnjaci, ili ovdje, Albanci, drugi koji su Hanefije, to nije ništa. U odnosu na ove Hanefije u Indiji. Oni su Hanefije čisto krvni, ono, da mi nisu hanefijski veze. I ovo jedan doma kaže, klanjao namaz tamo u Indiji, malo ono prstom micu na etehijatu. Znate, ono malo miče, a ovaj do njega klanjao i jedva čekao da preda selam Hanefije. Čim je predao selam, on u prst, okrene ga, slomi u prst. A jedan je Selefija klanjao kod njih, pa je ruke digao gore u prsa. A ovaj drugi Hanefija, kad ga je udario nakon namaza, ovdje po prsima, odmah one svijesti. To piše, Rešid Rida u svojoj knjizi Islamsko jedinstvo, govori kako treba muslimani biti jedinstveni, a u stvari nisu. U džamiji, zamislite. Imaš toliko tamo oni koji napadaju sve živo što vrijedi, a ti došao u svoju braću da udaraš ovdje tebe. Razumijete? Hoće da kažem da mi, vjernici, stvarno trebamo da radimo na tome kako da napravimo jedinstvo. Ako je došao u džamiju, čim je došao u džamiju, znači on je dobar. Šta kaže Ali Salam? Uvrijediti srce jednog vjernika je onaj gore nego srušiti tjavu.
jer Kaaba je od kamena, a čovjek je Allahovo biće posebno koji ima srce. I nemoj ga vrijeđati, nemoj ga ponižavati, nemoj ga smatrati nikom i ničim, jer ti da bi bio neko i nešto, ili da bi bio ništa, ti se moraš penjati. Jer vrlo je teško da te pozicije doći u funkciji, da budeš niko ništa. A kod nas svi hoće da budu iznad onih. I ako ti klanjaš, hoćeš da bolje klanjaš od onog drugog. Hoćeš ti da budeš bolji od onog, a nije to u stvari bogobojaznost, nego to je samo prikazivanje već ljudima, ti nešto bolje klanjaš ili ovako klanjaš, onako klanjaš. Razumijete? E sad ovdje, ispričat ćemo za kraj jednu anegdotu, jednu iz Bosne koja se kažu desila. U Sarajevu, kaže, bio jedan stari dedo, ono fino, brada, lijepo ko našeg brata ovdje, i kaže, on je bio onako dedo, skroman, vjerni, dobar, fin, pobožan čovjek, i on je smatrao da treba samo Allahu da se klanja i sad, nikom drugom. I to je bilo u vrijeme Osmanske imperije, dok je Turska vladala i Bosna i ovim krajima. I onda je došao neki vezir u Sarajevo, i svi su čuli dolazi neki vezir, neka velika glava, hajmo sada ga vidimo, dolazi tu muftije, kadije, Soulej, Naraja, svi tamo sabiru, jer dolazi nije prava vezir iz Turske imperije. Svi se sabiru tamo i tako i onaj djedo vidi sad narod ide u tu tamo veliku prostoriju, neku veliku džamiju i on je ušao unutra i sjeo. Svi su oni sjedli fino turski okolo se poredali. Kad je vezir na vrata se pojavio, kadije, muftije, svi ugledni ljudi skoče na noge normalno, jer vezir je velika funkcija, tako odmah do Suljana i veli, ona je velika i prema velikim se uvijek naravno i ustalo na noge pozdravljalo i tako je to bio adet. I svi su ustavili bošnjaci da ga poselame i da se s njim rukuju, kako on ušao na vrata, svi skoče pred njim. Onaj dedo sa ovom bijelom glavom, ovako ko ovaj naš ovdje dedo sjedi ili sjedi, on ne viče. I sad vezir konta, aha, čim on sjedi, znači on je veća funkcija od mene. I on ide prvo dedu, Gozgo počita u džamiju dedu, salam alaikum, salam, fino dedo vrati, znaš njemu. I sad on mislio neka funkcija po salam i onda ide desnom stranom dalje i salam i one druge i sve. Po salam i oni ljudi sjednu, a on malo dede dođe, normalno dedo, najveća funkcija od dedu. Kaže, bogati dedo, šta si ti ko biva po funkciji, šta si? Kaže njemu dedo, ja sam niko i ništa. A? Pa kaže, ja sam niko i ništa. Tako da uspale ovog vezira. Kako niko i ništa? Šta ne ustaješ predamom, kaže? Kaže njemu dedo, on pusti. Kaže njemu, ja sam vezir. Aha. A šta možeš više biti onda iza toga? Kaže, mogu sultan. Aha. A šta možeš iza? Kaže ništa. Eto, ja sam dama ništa. Razumiješ? Samo može doći do ništa, ne možeš? Nema tebi druge, tebi je doći do ništa. A to je do onog kabura, do onog crvi, do ribaja koji će sutra jesti. Svi ćemo mi doći. Prema tome, možeš sve pustiti za gore. Imate one telorante, ima ono se uzdiže, on ide, on ima kamione, avione, nema šta nema. On Boga mi jednog dana, jedan će leći koji mi, on će jednog dana nekako ništa. Tako kažu jedne prilike, jednom pobožnjaku je obrat se čovjek koji je bio ono malo po neki namisli i isto pred njega naišao i ovaj ništa kako s ovam i drugi tako i njegu. I ovaj se naljuti drzne, a ovaj mu kaže pobožnjak, ono šta je, šta se napio? Šta se napio? Kaže to namisli, šta se napio? Ništa ti nisi vredniji od drugih. Ti si, kaže, samo jedna obična vreća za iznet. Ono što pojedeš, preradiš, izbaciš, kasnije u onaj, jel tako, toalet. Šta si ti drugo? Ti si samo obična vreća za pravljenje izmeta. Eto ta si. I čovjek stane i počne razmišljati i kaže upravo si. Jer čovjek misli da je nešto, šta si? Na kraju šta si? Razumijete? Zato već da kaže, pogledajte, čovjek bilo koje boje kože, bilo koje face, debelo, mršav, niko nema pravo da drugog omalovažava i da smatra sve većim od drugih. Jer mi su svi pred Allahom jedni. I zato Allah traži, pazite, a jedino možemo jedinstvo postići kroz bogobojaznost. Kad smo mi svi bogobojazni, onda te niko neće smetati, vjerujte. A ovo čim ti smeta neko, znači nisi bogobojazni dovoljno. Nemoj mi budu pobožnjaka. Nemoj, jer pozvat ću odreti Omera. Nešto dobro. Danas rekao dole na onom budu. I kaže jedan dio mladić i sad on mlad, zdrav, fin, pravu leđu, ali ono glumi pobožnjaka, pa se pogurio, pa nekomu nešto rekne, ono gleda, on polako, ja, na polako,
A mlad, zdrav, može da govori, ima glas dobar. I Omer to vidi i naiđe pored njega, vidi on se sad snuždio, uzeo svoj bić Omer i priđe mu, kaže, slušaj mladiću, kad ideš, idi, kad jedeš, jedi, kad govoriš, nek se čuje, a kad udariš, nek boli, pa da on i bićo boli. Istravi se mladić odmah, nema, više nije pobrini. Zato nemamo govoriti pomornja, nemamo govoriti, on je porobojazne u doma. Jer bojazan čovjek koji se Allah boji i kome je svako drag, čim vidi čovjeka da mu je drag, bilo koga na ulici, nek ti je drag, jer to je Allahov rob. A vidiš čovjeka u džami, molimo da ga voliš ko najrođenijeg svog, razumijete? Jer on je tvoj najrođeniji, čim opada Allah na srdu, to može da bude neka vrsta mehanizma i kohezivnog elementa koji skuplja naše jedinstvo, ta bogobojaznost. Pa eto, Allah Želešanu je učinio, imali prilike malo da se družimo i ne znam koliko imamo vremena i ovdje trebamo stići i drugi džemat, ja bih ovim završio, drago da smo se družili makar ovo kratko vrijeme, pa ako Allah dade neku drugu priliku, imat ćemo prilike da se družimo jer naravno je podatak da budemo zajedno, nije bitno da ćemo puno jedno drugoga naučiti, nego čim smo mi zajedno, Allah spusti svoj beričet. I ono što znaš, onda ga primjeniš i to ti bude bolje, nego da naučiš 100 lekcija od nekog debila koji će ti govoriti o nekim stvarima koji nemaju veze sa Allahom vjerom, razumijete? Jer ovdje je najbitnije to naša uvezanost, naše jedinstvo koje mi imamo i zato se trudite Allah nam dao svako dobro da u svom bratu, bez obzira što je različito, onda da vidiš u njemu neku ljepotu. Vidite, ja znam u Bosnu za vrijeme rata, oni došli ovako, oni onako, pa onda protiv oni stariji protiv mlađi, a kogod ode tamo naš, dođu, kaže, a jes lijepo na hađu, kaže, svi klanjaju različito, a tako nam lijepo. Vidi, molim te, hoćabe, ti sve lijepo, a ovdje ti nije lijepo. A tamo još više radnika ima nego našim džamijama. U nas samo nekoliko radnika, malo, oni dižu ruke, malo oni, to je sve, tamo da vidite ko je bio na hađu, vidjeli ste, ma nema, ovdje nema, kakvog mileta nema, kakvih radnika nema, a vjerujte, niko ne smeta. I čak bude simpatično to malo drugačije klanja. A jel dođe u našu džamiju, odmah smeta onaj komšija, pa nemoj, pa ili je Allahov rob, njega smatra i voli kao Allahov roba. Vidiš onda kako Allah omili vjeru kod ljudi, to je bitno i zato da vas molimo da čuvamo jedinstvo, da ne gledamo na te stvari, jer Allah je dao vidite onako da imaš neku koju grupu, Ensarija, Muhađira, Nacija, ali to su samo one male podgrupe, to ti isto ko onaj koji određen da igra beka, onaj navolnog igrača, razumijete? Oni jedan tim mora da bude svi. I oni koji su Bošnjaci, oni koji su Albanci, Makedonci, i Romi, i Amerikanci, svi moraju da igraju u istom timu, a to je Allahov tim. I onaj tim koji igra u Allahovom timu, njegovu reprezentaciju, on pobjeđuje. A hoćeš ti da pobjediš ili neće? Ili ćeš ti ići u Šeitanovu i Blisovu reprezentaciju pa da izjaniš? Razumiješ, onaj u Allahovu reprezentaciji igra, ne moraju svi biti navodni igrači, ne možeš ti biti Messi, svako od nas, razumijete? Ali makar ne može biti Messi, makar loptu donesu. Do Mesija, razumijete, da možemo da lijepo da pica. To je naš zadatak, a svi to možemo, hvala Bogu. Eto, molim Allah da nagradi vas za ovo zaista veliko isto, vidim da je maša Allah lijepa, onaj posjeta i neka se Allah nagradi, nek otkloni od nas sve musibete i sva moguće iskušenja, da sačuva naše, tako najljubije, da našim rahmetlijama se smiluje, da naše bolesne izliječi, da sačuva nas, našu omladnu, da se družimo na Allah i da opstanemo, živimo kao muslimani, umremo kao muslimani i sutra budemo u džennetu zajedno sa poslanikom, ali i salam i velikim častim ashabima i dobrim, finim ljudima na ovom svijetu. Kao bi haza, vastakfirullah, li velikum, wa sallallahu ala sidna Muhammedin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na kraju molim Allah da nagradi sve organizatore koji su ovo pripremili, vaš džemat ovdje koji ste nam omogućili da se malo družimo, da i mi malo profita dobijemo od naše posjete u smislu celapa, da i vi na neki način osvježite svoja srca i da svi zajedno dobijemo. I onaj koji govori dobija, onaj koji sluša dobija. Vidite, nije ovdje, Allah ne nagrađuje onoga samo koji govori, onoga koji predstavlja i onoga koji uči. Nego nagrađuje sve one koji prisustuju. Razumijete? I to je Allahova milost, a nije samo dobija ona i ona je ogradio i on dobija, mi ništa nismo dobili. Svi dobijamo. To je ono kad dolazi u džamiju, svi dobija. Ti uputiš čovjeka, on ima namaz, ništa mu se ne gubi, njegov namaz dobije on za svoj namaz povijena, ti dobiješ i za njegov namaz, zato su ga uputili. A ništa on ne gubi, to je stvar. Ništa, ovo kod nas nije. Dadeš meni 500 eura, a imaš 1000, ti imaš samo da 500 eura. A vidiš kod Allah nije. Ti uputiš mene
imaš nagradu koju i ja, a tebi se ništa, ona ne odbija. Meni se ništa ne odbija, a imaš nagradu koju i ja. Vidite, to je Allahova matematika, to je negdje pojma, matematičkim danostima toga nema. Eto, molimo Allah što nam da moć, snagu da sukuti pravi bude, da kulu kao li hada, da staviti Allah, i valakum sallallahu ala sallam, Muhammedin wa ala alihi wa sallam.